Osim pristupačnosti, ogroman problem osoba sa invaliditetom je njihovo zapošljavanje. Prema podacima Ministarstva za ljudska i manjinska prava, u svim organima državne uprave rade samo 63 osobe sa invaliditetom. Više od polovine zaposleno je u MUP-u i upravi policije, ali će se taj broj povećati, poručeno je sa konferencije Policije i osobe sa invaliditetom, koju je pratila Ana Milačić. Veliki broj objekata u javnoj upotrebi i dalje nije pristupačan za osobe sa invaliditetom. Iako neki centri bezbjednosti, među kojima i Podgorički, imaju pristupne rampe, nijedan nije prilagođen za one sa oštećenim vidom, kakav je Goran. Nijedan centar bezbjednosti ne posjeduje taktilne trake, vodilje, orijentacione planove, kretanja. Evo i u ovoj zgradi u kojoj se nalazimo, koja se smatra pristupačan za osobe sa invaliditetom, recimo u liftu, nemate oznake na Brajevom pismu na tasterima za korišćenje tog lifta i niz drugih elemenata pristupačnosti. Pristupačnost objektima predstavlja prepreku i pri zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Po zakonu svaki poslodavac, uključujući i državu, obavezan je da na 20 radnika zaposli jedno lice sa invaliditetom. Na nivou svih organa državne uprave mi smo dobili podatak da je zaposleno svega 63 osobe sa invaliditetom, što je jako mali broj u odnosu na ukupan broj zaposlenih. To nije dovoljan broj u odnosu na ono što predviđa zakon. U Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, koje ima 23 zaposlenih, Aleksandra jedina ima invaliditet. U MUP-u, prema podacima, zaposleno je dvoje, a u upravi policije 33 lica sa invaliditetom. U Savezu slijepih ne vjeruju previše u tu statistiku. Neophodno je da se nađe mehanizam kako da se utvrdi tačan broj osoba sa invaliditetom koji su zaposleni u ovim institucijama, kako bi se moglo ocijeniti da li je i u kojoj mjeri ispunjena kvota koju propisuje zakon. Iz MUP-a i uprave policije su se akcionim planom obavezali da će do kraja naredne godine obezbijediti bolju zastupljenost osoba sa invaliditetom. Mogu da najavim da će MUP i uprava policije sprovesti izmjenu pravilnika o sistematizaciji i organizaciji unutrašnjih poslova u cilju određivanja pojedinih radnih mjesta na kojima će raditi isključivo osobe sa invaliditetom. Goran podsjeća da je prije nekoliko godina ministar unutrašnjih poslova u Velikoj Britaniji bila osoba sa potpunim oštećenjem vida. Zato poručuje. Ne pucam na to da mora biti ministar osoba sa invaliditetom među zaposlenima. Svakako mislim da treba bude veća zastupljenost osoba sa invaliditetom.